Predsjednik Narodne partije Srpske Darko Banjac poručuje na centralnoj tribini stranke u Bijeljini da će MPS imati najmanje 3 odbornika u Bijeljinskom parlamentu i da će pobijediti kandidat SNSD-a za gradonačelnika Mihajlo Lazić, kojem i MPS daje podršku. 22. godine, moram biti iskren, niko nije vjerovao, uspjeli smo, dobili smo preko 20.000 glasova na nivou Republike. Sada bih preporučio svim onima koji tada nisu vjerovali da vjeruju i da mi ćemo u Bijeljini imati najmanje 3 odbornika u gradskoj skupštini. Ubijeđen sam i čvrsto u to vjerujem da će mi Mihajlo Lazić postati novi gradonačelnik grada Bijeljina posle 6. oktobra. Iz jednog prostog razloga, dr. Lazić je kandidat građana, ja to tako vidim, on nije kandidat, bar ja tako gledam, nijedne političke partije, jednostavno građana, a mi koji vodimo političke partije i određen broj političkih partija zajedno sa građanima okupio se oko doktora Lazića, koji nema ni mrlje u karijeri, jedan uspješan ljekar. Više govore djela o njemu nego mi što možemo reći i mi smo samo tu da damo podršku doktoru Lazuću. Ja sam ubijeđen da poslije 6. oktobra, kada on bude formirao svoj tim, neće biti opterećen političkim partijama, nego će biti opterećen da formira tim ljudi znanja, obrazovanja i ljudi koji žele da napravi nešto za grad Bijeljinu. Bijeljina zadnje 4 godine stagnira, imamo gradsku upravu koja nema ideju ni viziju, ulice su zapuštene, nema rasvjete, grad propada. Zato nam treba Lazić, on je naš kandidat i svih građana Bijeljine i Semberije za gradonačelnika, poručuje Diko Cvjetinović, nosilac odborničke liste MPS-a za Skupštinu grada. On ističe da centralna tribina u prepunom centru za kulturu pokazuje snagu i jedinstvo partije i podršku građana za njihov dosadašnji rad i rezultate. I da ćemo nakon ovih izbora biti parlamentarna stranka u gradu Bijeljina i da ćemo svojim radom, svojim učešćem u gradskom parlamentu doprinijeti poboljšanju uslova ovdje u Bijeljini. Također hoću da istaknem da Narodna partija Srpske ovdje u Bijeljini podržava našeg prijatelja doktora Mihajla Lazića za gradonačelnika, jer to je čovjek, nema mrlje u karijeri. On se dokazao i kao ljekar i u privatnom i svakom drugom smislu, čovjek koji sluša samo narod i nikoga više. Ja sam siguran da ćemo posle 6. oktobra zajedno sa novim gradonačelnikom Mihajlom Lazićem i Narodna partija Srpske sa ostalim koalicijskim partnerima povesti Bijeljinu u bolju budućnost. Lazić je na centralnoj tribini MPS-a rekao da je vrijeme zrelo za promjene u Bijeljini i založio se da mladi koji su se pokrenuli promijene grad, da sutra bude bolji i da Bijeljina bude povezana sa ostatkom Srpske i sa Srbijom. Narodna partija Srpske se, kaže Lazić, dokazala djelima. Vidim kako iz godine u godinu sve više i više rastu i šta sam primijetio kod njih, da uvijek svoja obećanja ispunjavaju. Mene raduje da će oni osvojiti već veliki broj odborničkih mjesta u gradskom parlamentu, zato što ćemo zajedno sa njima moći da sarađujemo, zato što ćemo da radimo na velikim projektima i da Bijeljinu pomaknemo u malo boljem smjeru. Politika je dosta dijelila ljude, dobre ideje ostale su po strani, a gradovi zatvoreni za sarađenje. Radnju. Narodu trebaju ideje i rad, a mi ne obećavamo, mi radimo i rastemo, poručeno je na centralnoj tribini Narodne partije Srpske u Bijeljini.